Učešće na prvom piano festu Tatile u Tuzli, koji je održan u martu ove godine, između ostalih uzeo je i naš mladi sugrađanin sa adresom u Velikoj Britaniji, Damir Durmanović, koji je svojom izvedbom ostavio značajan dojam na tuzlansku publiku. Ovaj mladi umjetnik muzičko obrazovanje počeo je u Tuzli da bi 2013. godine upisao Međunarodnu muzičku školu koju je 1963. osnovao jedan od najpoznatijih modernih violinista i dirigenata Yehudi Menuhin. Tokom školovanja koncertirao je kao solista i pratilac na brojnim prestižnim muzičkim događanjima kao što su između ostalih Wigmore Hall, Champs Hill, St. Barnabas, Clapham Omnibus i Festival Wimbledon. Prvo bih želio da kažem da mi je čast da mogu Tuzli da omogućim ovakav događaj, kulturni događaj, koji nažalost u Tuzli u Bosni i Hercegovini mi nemamo čast da slušamo ili da idemo na ovakve događaje. Želio bih da predstavim djela koja će sutra svirati, koja će biti Beethovenova sonata, predzadnja, opus 110, Schumannova arabeska i noveleta. U prvom dijelu, u drugom dijelu ću svirati Debussyjeve preludije i završit ću sa Prokofjevom četvrtom sonatom, koja je inače zanemarano djelo i koje se ne svira mnogo na današnjim koncertnim salama. Prvi Piano Fest Tatile bio organizovan uz svesrdnu pomoć i podršku Međunarodne galerije portreta Tuzla, koja je i ovom prilikom rado izašla u susret kada je riječ o organizaciji klavirskog recitala Damira Durmanovića, koji se održava sutra, 30. augusta, s početkom u 19 sati i 30 minuta.